Znači, danas pripremamo za vaš ručak paća prsa u blagdanskom umaku. No, prvo govorimo o sastojcima i četiri nećemo reći, to morate odgonetnuti vi da bi dobili ručak ili večeru za dvije osobe u restoranu Laurosu ili Kapetanović. Evo da vidimo koji su sastojci za ovo. Sastojci za ovo jelo su paća prsa, 1 decilitar crnog vina, maslac, sol, papar, temeljac, mesni. Ako mislite da je to to, onda griješite, naravno tilo ima